Dobro večer, poštovani gledalci, pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Eto nas na polovini radne nedelje. Što se tiče vremena, verujte, prijelo je svima koji su danas iskoristili vreme i za šetnju. Za one koji su duže stajali na suncu nije bilo prijatno. Potrebno je negde se navići na ove sada varijacije u temperaturi, doduše i vetar negde u ovom trenutku prija. Vidjet ćemo kako će biti narednih dana, nadam se da neće biti kiš. U svakom slučaju, današnji dan je interesantan, bar po onim dešavanjima koja smo beležili tokom ovog 28. marta. Danas je Pirot posjetio je predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić. On je sa ministrima u vladi i sa saradnicima obišao radove na rekonstrukciji i modernizaciji pruge Niš-Dimitrovgrad, upravo na deonici Pirot-Sukovo. Između ostalog, ovom prilikom je istaknuto da je ovo značajan posao, a ovom događaju prisustvovao je i Emanuel Geoffrey, ambasador Evropske unije u Srbiji. Vidjet ćete izveštaj sa ovog događaja, pričat ćemo i o danas održanom prolećnom sajmu zapošljavanja. Naravno, to nije sve, vesti iz kulture, vesti iz obrazovanja, jedan lep koncert očekuje vas sutra, a vezan je za muzičku školu, sve to u okviru jednog projekta međunarodne saradnje. Najavljujemo im ostala kulturna dešavanja, ali i sportska dešavanja, tako da imate mnogo razloga da ostanete uz nas. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić obišao radove na modernizaciji pruge Niš-Dimitrovgrad. Licem u lice nezaposleni sa poslodavcima na sajmu zapošljavanja. Radnički u subotu gostuje Trajalu u Kruševcu. Mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina. Popodne, razvedravanje. I u vreme i u nevreme. Dunav kasko osiguranje. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sa saradnicima danas je obišao radove na rekonstrukciji i modernizaciji pruge Niš-Dimitrovgrad na deonici Pirot-Sukovo. Naša ekipa prisustvovala je ovom događaju. Radovi na rekonstrukciji međunarodne pruge od Niša do Dimitrovgrada počeli su krajem 2023. godine podizanjem starih šina kod sela Staničenje. Reč je o obimnom i vrednom poslu u dužini od 86 km, a rok za završetak radova je oko 3,5 godine. Izvođač radova je kompanija Trace. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić tokom obilaska radova na deonici Pirot-Sukovo rekao je da će modernizacija i rekonstrukcija pruge biti završena do 2027. godine. Dugujem ogromnu zahvalnost Evropskoj uniji, Evropskoj komisiji i njihovom predstavništvu u Beogradu, jer su ti ljudi nama doneli izuzetno veliki novac. Ogromnu sumu novca su nam dali da bi naša Srbija bila razvijenija, da bi bila bolje mesto za život i da bismo uspeli da izgradimo prugu koja će da poveže ne samo Niš sa Dimitrovgradom, ne da bude žila kucavica za Belu Palanku, Pirot, Dimitrovgrad, Niš, već da bude od izuzetnog značaja i od presudnog značaja i za Beograd i za celu centralnu Srbiju, jer sa njima gradimo zajedno i Beograd-Niš prugu, gradimo i do Brestovca 23 km od Niša, gradimo i obilaznicu oko Niša. Koliko će to da znači za sam Niš i u sigurnosnom smislu, ali ako hoćete i u poslovnom smislu i u oslobađanju prostora za sve druge aktivnosti koje u Nišu mogu da se provode. Dakle, mi ovo ne bismo mogli da uradimo bez Evropske unije i hoću da to ljudi znaju. Ovaj projekat pokazuje brojne aspekte evropske integracije Srbije koji će doprineti daljem napretku Srbije ka članstvu u Evropskoj uniji, rekao je ovom prilikom ambasador Evropske unije u Srbiji Emanuel Geoffrey. Dodaje da je Evropska unija za realizaciju ovog projekta obezbedila 242 miliona evra, od kojih je 108 miliona evra bespovratnih sredstava, dok je ostatak novca iz kredita Evropske investicione banke. Modernizacija pruge podjednako je važna i za privredu i za građane. Ova linija će biti elektrifikovana i opremljena najsavremenijim sistemom, evropskim sistemom za upravljanje železničkim saobraćajem. To će obezbediti
bezbedniju i interoperabilniju železničku liniju u skladu sa najvišim evropskim standardima. Tako će ovaj deo Srbije, jugoistočna Srbija, zahvaljujući ovom projektu, privući još više investicija. Znamo da do sada je u ovaj deo Srbije su došle neke od velikih kompanija sa sedištem u Evropskoj uniji, poput Mišlena, velikog proizvođača guma koji je došao u fabriku Tigar Tires u Pirotu. Logistički centar u slobodnoj zoni Pirot zajedno sa železničkom vezom će u budućnosti doneti dodatne koristi za veći kapacitet ove železničke deonice Niš-Dimitrovgrad. Žiofre je naglasio da je Evropska unija počela i sa realizacijom programa rasta i reforme za Zapadni Balkan, koji podrazumeva ulaganje od 6 milijardi evra u periodu od 2024. do 2027. godine. Deonica železničke mreže od Niša do Dimitrovgrada na trasi koridora 10 jedine nije bila elektrifikovana. Ova pruga je izgrađena 1886. godine, nije rekonstruisana decenijama, pa su vozovi na pojedinim deonicama išli brzinom do 30 km na sat. A sednica gradskog veća zakazana je za ponedeljak. Većnici će razmatrati između ostalog i odluku o rebalansu budžeta, usvajanju strategije urbanog razvoja opština u okrugu, bezbednosti saobraćaja u gradu. Razmatraće se i planovi iz nekoliko oblasti i druge značajne teme, a sednica Skupštine je 3. aprila. Gužva na tradicionalnom prolećnom sajmu zapošljavanja u Pirotu, veliko interesovanje i poslodavaca, ali i nezaposleni koji su posjetili ovu manifestaciju potrazi za poslom. Prilika za razgovor licem u lice i prvi kontakt nezaposlenih sa potencijalnim budućim poslodavcima. Na sajam zapošljavanja došao je i Denis. Uz diplomu stečenog formalnog obrazovanja ima i sertifikate o završenim obukama u različitim oblastima. Smatram da edukacija mnogo pomaže, pogotovo kad su osobe sa invaliditetom u pitanju. Konkurišem da više mesta, konkurišem konkretno i da pomoćnog kuvara, za poslastičara, za higijeničara. Ovo su samo neka od zanimanja kod 41 poslodavca na sajmu za 449 radnih mesta koliko ih je bilo u ponudi. Velika potražnja za šivačima, nekde oko 160 se traži kod različitih poslodavaca, zatim velika je potražnja i za vozačima što B, što C i E kategorije. U ponudi radne pozicije za različite stepene obrazovanja. Među teže zapošljivim kategorijama su i stariji od 50 godina. Goran je monter uređaja za grejanje, radio je i kao pekar. Ne odustaje od potrage za poslom, ali strahuje da su mu godine prepreka za zaposlenje. Mi ljudi koji sada predajemo od 50 pa naviše, čisto sumnjamo da će nas neko primi da radimo. Nameran sam da predam u struci kao pekar, onda utovar istovar klira, ja sam tamo radio i onda u Leone bi predao. Jer to je, mislim, neka slična firma kao u Slovačku, Mađarsku što sam radio. U inostranstvu je radila i Bistrica. Po obrazovanju je frizer, radila je, kaže, i u ugostiteljstvu i kao higijeničarka. Teško se nalazi za posao, teško, samo od nevto. Došla sam čisto da vidim. Sajam se, navode organizatori, pokazao kao efikasna mera aktivne politike zapošljavanja. Kroz sajmove zapošljavanja prosto spajamo ponudu i tražnju za radnom snagom. Govorimo o sve većoj pokretljivosti i radne snage i većoj pokretljivosti samih poslodavaca upravo u potrazi za dobrim, kvalitetnim i motivisanim kadrovima. Na pokretljivost ponude i tražnje ukazuje i učešće poslodavaca iz okruga, ali i drugih krajeva Srbije na Pirotskom sajmu. Najveće potrebe imamo za vozačima kamiona, teških, da kažem, kamiona i za pomoćnim radnicima, ali u sklopu kompanije bavimo se i proizvodnjom čeličnih konstrukcija, te imamo potrebe i za variocima, za električarima i drugim sličnim profilima. Imamo pozitivne iskustva sa dosadašnjim učestvovanjem. Uvek smo pronalazili potrebne kadrove. Ovog puta su nam potrebni trgovci, magacioneri, šef magacina, konobari, kuvari. Mogu da vam kažem da je solidno interesovanje.
za koja radna mesta? Šivača. Šivenje na svim operacijama rada. Rublje se radi, kupaći, ženski veš. Koliko vam je radnika potrebno? Trenutno 5. Na sajmu je svoj štand imalo i Ministarstvo odbrane. Uz priliku da predaju radne biografije i razgovaraju sa predstavnicima kompanija koje posluju u različitim oblastima, nezaposleni su savet mogli da dobiju i na štandovima Nacionalne službe i Job Info centra. Piroćanac Vladimir Stojanović, diplomirani pravnik i medijator, učestvovao je u radu posebne radne grupe Ministarstva za ljudska i manjinska prava. Stojanović je član ove radne grupe na predlog Asocijacije pravnika Srbije. O ovoj temi sa Stojanovićem je razgovarala koleginica Vanja Mijalkov. Moje angažovanje u Ministarstvu za ljudska i manjinska prava odnosi se na angažovanje putem Asocijacije pravnika EPA Srbije, čim sam zamenik generalnog sekretara. Kada govorimo o radnim grupama, ovo je već druga radna grupa. Prva radna grupa shodno Ministarstvu za ljudska i manjinska prava bila je 15. novembra 2023. godine, gde sam bio zamenik člana radne grupe i odnosila se na rodnu ravnopravnost. A pre neki dan, to je 26.3. bio sam član posebne radne grupe pri Ministarstvu za ljudska i manjinska prava, koja se odnosila na predlog nacrta strategije za razvoj civilnog društva. Ko je sve bio od učesnika na ovoj radnoj grupi i koje su to važne teme i ciljevi? Kada govorimo o učesnicima radne grupe, bili su razne udruženja, organizacije civilnog društva, takođe bili su, da kažemo, i pripadnici MUP-a, bili su, da kažemo, predstavnici radnih ministarstava, kao što su bile Ministarstvo za lokalni razvoj, takođe Ministarstvo za lokalnu samoupravu ili MDULS. Kada govorimo o ciljevima, radilo se, potrebna su 4 cilja koja su razmatrana na ovom, da kažemo, na ovom zasedanju. To su 4 cilja. Govori se o većem osnaživanju razvoja organizacije civilnog društva u donošenju odluka u svim sektorima društva. Onda govorimo, kada govorimo o drugom cilju, drugi cilj se odnosi na transparentnost i efikasnost organizacije civilnog društva, podrška od strane države, također podrška od strane lokalne samouprave. Treći cilj odnosi se na upliv ili ti organizaciju civilnog društva i njeno delovanje u socijalno-ekonomskom pogledu. I četvrti cilj je upliv, da kažemo, organizacije civilnog društva Srbije u kontekst evropskih integracija. Koliko je važno da sve one stvari koje ste razmatrali kroz ova 4 cilja, da se ona implementiraju i koliko je moguće u Srbiji primeniti jedan od takvih modela? Znate kako, moguće je primeniti, ali predlog nacrta i, da kažemo, sama strategija je već u toku izradi, ne mogu ja sad u ovom trenutku da kažem sve, ali jednostavno radi se na osnaživanju organizacije civilnog društva i donošenju odluka koje su bitne za celokupno društvo, kako na državnom i republičkom nivou, tako i za lokalnu zajednicu. Hoće li biti još neki sastanak u narednom periodu? Nadam se pozivu i, eto što kažu, trudit ću se da opravdam i Asocijaciju pravnika EPA koja me, slobodno mogu reći, poslala tamo i opravdam eto svoj grad. I narednih dana očekuju nas brojna dešavanja i kulturna dešavanja, neki lepi koncerti koji su vezani za obrazovanje. Sutra će biti održan zajednički koncert učenika osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gostuški iz Pirota i čitališta Bratstvo 1969 iz Ćustendila. Inače, koncert se održava u sali Doma kulture, počinje u 18 sati. A zašto ove dve škole? Zato što zajedno učestvuju u jednom zanimljivom projektu međunarodne saradnje. I koncert u Pirotu u sklopu ove prve prekogranične saradnje sa školom iz Bukurešta. Da, u petak u 18 časova u sali Doma kulture. To je značajna stvar, značajan koncert, zato što nam po prvi put dolaze gosti iz inostranstva, iz Bugarske, iz škole čitalište Bratstvo, iz Ćustendila. I nastupit će učenici sa odseka violine, klavira, klarineta, harmonike i gitare. Znači, značajno je za našu decu i za naš grad to što nemaju priliku da čuju klarinet, na primer. Mi klarinet nemamo u našoj školi.
I dobro je to što će moći da čuju kako to, eto, deca iz nekih drugih škola rade, pogotovo u inostranstvu. Nastupit će i učenici iz Pirota? Tako je, nastupit će učenici iz Pirota i jedna učenica iz Babušnice sa odseka klavira, znači sa klavirskog odseka, violine i harmonike. Kakav je repertoar generalno ovog koncerta? Repertoar je raznolik, uglavnom su to klasične kompozicije, biće dobar nastup hora koji imaju gosti iz Bugarske. To je hor koji izvodi i tradicionalne bugarske melodije. Ukoliko ste ljubitelji slikarstva i umetnosti, sutra veče je pravi trenutak za vas. Otvara se nova postavka u galeriji Čedomir Krstić, izložba grafika, slika i kombinovanih tehnika, praćena animiranim filmom Sećanje, Sanje Savić-Strake. Otvara se u galeriji Čedomir Krstić, otvaranje je o 19 sati, a postavka će biti dostupna svim ljubiteljima umetnosti u narednih 15 dana od trenutka otvaranja izložbe. Naravno, posle kulture idu sportske vesti, najavljujemo novo kolo za Radnički. Fudbaleri Radničkog u 20. kolu Srpske ligi Istok u subotu gostuju u Kruševačkom Trajalu. Meč se igra u 18 sati, danas se obratio tradicionalno i trener Belih Goran Lazarević, ali i nekoliko igrača ovog tima, da čujemo kakva su njihova očekivanja za ovaj meč. U subotu praznik fudbala u Kruševcu. Najlepše gostovanje gde će snage na terenu odmeriti prvi i drugi na tabeli, Trajal i Radnički, kaže trener Belih Goran Lazarević. Ističe da poštuju ekipu Trajala koja ima kvalitetan tim. Ekipu Trajala poštujemo kao tim, znači zaista jedan skup izuzetno dobrih igrača, dobro selektiranih. Nadam se da ćemo mi biti na svom nekom nivou kao i svi akteri meča i da će biti jedna dobra utakmica za gledanje i za ove momke da se prikažu u najboljem svetlu. Tako da, što se nas tiče, spremni smo, onako orni, želimo da se nadigravamo, da se pokažemo u dobrom svetlu, da ono sve što treniramo primenimo i na utakmici. Za koliko će to biti dovoljno vidjet ćemo, ali mi ćemo i u ovoj utakmici kao i u svakoj prethodnoj i u budućoj ići da pobedimo i da se nadigravamo. Kada izostane neko u startnoj postavci, uvek je hendikep. Tako protiv Trajala neće igrati najbolji vezni igrač Aleksa Petrović, koji je na prethodnoj utakmici dobio crveni karton. Atmosfera u timu je pozitivna, ide se na pobedu, kažu Stojev i Lešnjak. Čekuje nas jedna derbi utakmica, znači možda se kaže i derbi sezone i za nas, tako i za njih. Ulazimo u utakmicu sa punom energijom, treniramo jako od prvog dana. Hvala Bogu, skoro svi igrači su spremni i očekujem pozitivan rezultat u Kruševcu. Očekivanja pred subotnju utakmicu su najveće moguće, da izađemo što bolje i što agresivnije protiv ekipe Trajala i da pobedimo u subotu. Meč Trajal Kruševac Radnički Pirot igra se u subotu 30. marta pod reflektorima u 18 sati na stadionu Mladosti u Kruševcu. Lazarević očekuje lep fudbal i nada se da će i druge okolnosti biti u sportskom i fer duhu. I rukometaši igraju ovog vikenda. Oni će na domaćem terenu u Hali Kej biti domaćini ekipi Mladost iz Niša. Ova utakmica se, kao što rekoh, igra na domaćem terenu i počinje u 20 sati. Naravno, poziv svim ljubiteljima rukometa da budu tu i daju podršku našim momcima. I ovom informacijom zaokružujemo današnje izdanje Hronike. Naravno, vidimo se ponovo sutra. Nove vesti, novi gosti, nove informacije. Naravno, vi ostanite i dalje uz program regionalne televizije Pirot. Prijetno.